Da li je dozvoljeno nositi lančiće zlatni sa privjeskom na kojem je ajetul kursija? To da pokažeš da si musliman. Još kad biste to virao sebi mjesec i zvijezdu na prsima, onda to je još upečatljivije, jel tako, kod ljudi, da si ti... Ne treba nositi ajetul kursiju, braćo, to nije. Allah nije objavio da se ovaj ajetul kursija ispisiva na zlatnim pločama i da se stavlja na vrat ili da se stavlja čak i za zidove da se kači. Osim malo, dragi, kad ti zakači to da učiš. Svaki dan ne možeš zapamtiti, teško pamtiš, pa prođeš, kad prođeš, pročitaš ajetul kursiju, pa jedan put, pa dva put da je naučiš, progledat ćemo ti kroz. Protivnom, nije Kur'an objavljen zbog toga. I ulazak samim time, onda znači u mjesta koja su nečista, nije lijepo, nije to pohvalo, nije to detike, nije od edeba. Tako da je ne treba to znači nositi na vratu, nego treba ajetul kursiju nositi u srcu. Koliko ljudi nosi ajetul kursiju na vratu, a ne zna njeno značenje? Ajetul kursija je ajet najvrijedniji u Kur'anu. Šta bi ti znao kazati o tom ajetu? O njegovim vrlinama, odlikama, o njegovom pravom značenju, šta bi znao kazati? Ali znam da sam ga okačio na vrat, to je bitno. Nije bitno. Bitno je, bitnije da znaš, jeli, njegovo značenje. I da ga sprovedeš, znači da ga pretočiš u svoj život, u praksu. Pitanje, postoji li predaja da kada kiša pada, da je namaz bolje klanjati kući nego u džamiji? Ne znam za tu predaju, nisam nikad čuo za tako nešto. Ima predaje da je poslanik kod muslima, da je poslanik, sam rekao, ashabima, kad su bili na putu, sallu fire halikum, klanjajte u svojim šatorima, mjestima gdje ste odsijali, kiša je bila velika. U protivnom, namaz u džematu je, samo što je po jednom dijelu islamskih učenjaka, ko šafijskih pravnika, dozvoljeno spojiti između podne i kindije, akšama i jacije, za vrijeme kiše. Kada su kiše jake, znači, dozvoljeno spojiti i maliki je dozvoljavaju spajanje također između akšama i jacije, ne dozvoljavaju između podne i kindije. Hanefije i Hanbelije to ne dozvoljavaju. Ispravno je da je dozvoljeno. Na osnovu hadisa Ibn Abbasa, koga bilježi muslim u svome sahihu, i to je prenešeno je to kod Abdurrezaka od Selefa, znači da spajali, tako da bi se moglo spojiti, inša Allah, hotela u džamiji, pa je to olakšica da se spoje podne i kindija u džamiji, znači, ili akšam jacija, ako je neobično, znači, kiša jaka ili teško ljudima dolaziti, ili je snijeg i slično, neka druga nepogoda, vjetar jak i slično tome, po ispravnije mišljenje se moglo, znači, spojiti. Kažemo, za razliku od hanefijski i hanbelijski učenjaka koji to ne dozvoljavaju, jeli, spajanje u tom slučaju. Pa je spajanje namaza, podne i kindije, propisano kad postoji šta? Razlog. Jaka kiša, jak snijeg, jak vjetar, blato. Prije gdje kada nisu bile jeli, popločane ulice ili asfaltirane, bilo je blato. Pa je dozvoljeno znači da se spoji. Jako sunce nije dozvoljeno. Zbog jakog sunca je propisano odgađanje podne prema ikindiji. Da se podne klanja u zadnjem vremenu, a nije spajanje. Pa je došlo, to se zove i bradov vohr, odgađanje podne namaza, znači kako je došlo u hadisima poslanika, sa osnovom da se odgodi, kaže odgodite podne pri velikim žegama. Pa se neće zbog velike žege spajati, ali hoće zbog velike hladnoće ili velike, ne znam, Može se znači spojiti, kažemo, kod jednog dijela učenjaka, nisu opet složeni znači svi da se spaja. A to da je namaz bolje klanjati u kući, ne.